Druga poslanica Solunjanima, treća glava. Posebni saveti. Najzad, braćo, molite se Bogu za nas, da reč Gospodnja trči i da se proslavlja kao i kod vas, te da se izbavimo od besputnih i zlih ljudi, jer svi nemaju vere. Ali veran je Gospod koji će vas utvrditi i sačuvati od zla. Mi se pak uzdamo u Gospodu za vas, činite i da ćete činiti ono što vam nalažemo. A Gospod da upravi vaša srca na ljubav prema Bogu i na Hristovu strpljivost. A vama nalažemo, braćo, u ime Gospoda našega Isusa Hrista, da se odvojite od svakoga brata koji živi neuredno, a ne po predanju koji su primili od nas. Sami naime znate kako treba da se ugledate na nas, jer mi se nismo neuredno vladali među vama, niti smo kod ikoga badava jeli hleb, nego smo u trudu i naporu radili noć i dan, da ne budemo na teret nikome od vas. Ne zato što mi ne bismo imali prava na to, nego da sebe damo kao primer vama, da se ugledate na nas. Jer i kad smo bili kod vas, ovo smo vam nalagali, ako neko neće da radi, neka i ne jede. Čujemo, naime, da neki među vama žive neuredno, ne rade ništa, nego se bave nepotrebnim poslovima. Takvima pak nalažemo i opominjemo ih u Gospodu Isusu Hristu, da mirno radeći jedu svoj hleb. A vama, braćo, da ne dotuži dobro činiti. Ako pak ko ne posluša našu reč upućenu ovu poslanicom, naznačite toga i ne mešajte se s njim, da se posrami. I ne smatrajte ga neprijateljem, nego ga savjetujte kao brata. Završni pozdrav i blagoslov. A sam Gospod mira, da vam svagda da mir, na svaki način. Gospod sa svima vama. Pozdrav je mojom rukom, Pavlovom. To je znak u svakoj poslanici, tako pišem. Blagodat Gospoda, našega Isusa Hrista, sa svima vama.